Johnny Polandoj, broj 22, Danilo Ilić, broj 31, Rokas Getajkis, broj 32, Ogden Kuzmić i broj 99, Jago Dos Santos. Trener ekipe, Janis Janopoulos. A sada pozdravimo ekipu Partizana Crte. Kapiten ekipe, broj 33, Danilo Andjušić. Broj 1, Tristan Vukčević. Broj 2, Zek Lade. Broj 4, Aleksa Avramović. Broj 5, Balša Koprivica. Broj 9, Alen Smajlagić. Broj 10, Ognjen Jaraman. Broj 21, James Naneli. Broj 32, Uroš Trifunović. Broj 35, PJ Douže. Broj 44, Frank Kaminski. Trener ekipe, gospodin Željko